istočnog Sarajeva. A mi, kao što smo rekli u našem prvom reporterskom javljanju, u ovom drugom najavljujemo 12. Međunarodni filmski festival Prvi kadar, koji se u istočnom Sarajevu održava od 12. do 17. novembra. Svakako više informacija o ovom događaju saznaćemo od direktora festivala Aleksandre Mitrić-Štifanić. Aleksandra, dobro vam jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Evo, 12. godinu zaredom održava se filmski festival Prvi kadar. Ono što je bitno jeste da se paralelno sa istočnim Sarajevom ove godine festival održava i u Zvorniku, pa da nam kažeš nešto više o samoj saradnji istočnog Sarajeva i Zvornika i šta će to sve biti predstavljeno tokom trajanja festivala. To je svakako novina ovogodišnjeg festivala i mislim da će to biti tradicija da se festival paralelno održava u dva grada, dakle istočnom Sarajevu i Zvorniku. Saradnja sa Zvornikom je krenula početkom ove godine kada smo održali jednu vrlo interesantnu radionicu i doc master class na kom je nastao jedan dokumentarni film i ta se saradnja pokazala kao vrlo plodonosna. Međutim, ideja o širenju festivala nije nova. Dakle, kroz filmski karavan i razne projekte festivala u pokretu mi smo se trudili svih ovih godina da radimo na decentralizaciji kulture, ali prije svega decentralizaciji kinematografije u Republici Srpskoj i BiH. I mislim da festivali upravo i treba da imaju taj cilj da donesu najznačajnija filmska ostvarenja i omoguće svima da pogledaju filmove. I mislim da Prvi kadar pravi i stvara jedan, da kažem, most kulture među gradovima i mislim da to nije početak, da će pored Zvornika i drugi gradovi u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini imati priliku da vide dio programa festivala. Evo, da kažemo nešto više o samom programu, koji će to sve filmovi biti predstavljeni kako u istočnom Sarajevu, tako u Zvorniku i koje su to teme ovogodišnjeg festivala? Ovogodišnji festival 12. po redu simbolično i počinje 12. novembra, dakle filmskom školom Prvog kadra sa radionicom animiranog filma koja će se održati 3 dana u Zvorniku. Program počinje jednim vrlo interesantnim programom koji je posvećen laureatu ovogodišnjeg festivala, to je Akademija umjetnosti Banja Luka i povodom 20 godina Akademije umjetnosti Banja Luka organizujemo program sa projekcijom najznačajnijih filmskih ostvarenja koja su nastala u okviru dramske umjetnosti i smjera filmski TV smjer. I mislim da je vrlo značajno da time damo jedan doprinos popularizaciji Akademije umjetnosti Banja Luka i mladim u istočnom Sarajevu damo jednu mogućnost da pogledajući te filmove u stvari saznaju nešto i o tom smjeru i na taj način možda se zainteresuju za studije filma, jer u stvari ideja ovogodišnjeg festivala kroz moto Prvi kadar je, u stvari jeste ideja da podstaknemo mlade da kreativno razmišljaju, da prvi zabilježe neke filmske priče, neke svoje prve filmske priče. U stvari Prvi kadar nekako svih ovih godina i radi na tome da prvenstveno mlade pokrene da se bave filmom. Ono što je značajno jeste da ćemo na otvaranju ovogodišnjeg festivala imati priliku da premijerno u Republici Srpskoj prikažemo igrani film Granice kiše. On je svoju premijeru imao na Sarajevo Film Festivalu i osvojio do sada brojne nagrade na drugim filmskim festivalima. Reditelj filma Vlastimir Sudar i Nikola Mijović donose nam jednu vrlo interesantnu priču sa Granice i imamo priliku da ugostimo i producentsku i glumačku ekipu filma i mislim da je vrlo značajno što će pored publike u istočnom Sarajevu premijerno ovaj film videti i publika u Zvorniku. Ostali dana nas očekuje vrlo bogat takmičarski program festivala koji će ove godine biti otvoren jednim značajnim filmskim ostvarenjem. To je dokumentarni film Isti reditelja Dejana Petrovića koji je ove godine, odnosno prošle godine, imao premijeru na značajnom festivalu IDFA u Amsterdamu i osvojio također brojne filmske nagrade. Pored takmičarskog programa festivala, ove godine publika će imati priliku da vidi program i u drugim segmentima, dakle u pratećem programu igrane filmove, izbor najboljih animiranih filmova festivala Konstantinov Zlatnik iz Niša, zatim brojne promocije, vrlo značajnu izložbu fotografije Hrabre žene putuju kroz vrijeme, koja je u stvari na neki način i doprinos jednom programskom segmentu festivala koji želi da na neki način da doprinos obilježavanju 100 godina od Prvog svjetskog rata i na taj način kroz razne programe edukativnog karaktera i onim najmlađim ponudi neke vrlo interesantne i edukativne teme koje su vezane za Prvi svjetski rat. Značajno je i predavanje master klas koje će se održati u Zvorniku za srednjoškolce i također je povezano sa dokumentarnim filmom i stvaranjem portreta u dokumentarnom filmu.
I tu su i brojni drugi prateći programi, kao što su i koncert grupe Atine, Atentat u Istočnom Sarajevu i koncert grupe Katera na samom zatvaranju festivala. Većina projekcija filmova biće održana u Kulturnom centru u Istočnom Sarajevu, pa da nam kažeš cijena ulaznica, kako će to biti i gdje je moguće nabaviti ulaznice? Ove godine odlukom Savjeta festivala donešena je jedna važna odluka da će sve filmske projekcije biti besplatne za građanstvo i za organizovane publike, za organizovan posjet učenika srednjih škola. Ono što je značajno jeste da napomenemo da je moguće preuzeti karte za otvaranje festivala koje je 12. novembra u 19. časova. Ostaje jako mali broj karata. Karte se mogu preuzeti u biblioteci, odnosno knjižari biblioteke u Istočnom Sarajevu. I drugi programi su također vrlo značajni. Uglavnom je ulaz besplatan. Samo za ovaj program je neophodno da se preuzmu karte, zato što ih je ostao zaista mali broj, zato što vlada veliko interesovanje za film koji otvara ovogodišnji festival. I možda još za kraj da iskoristimo priliku da pozovemo sve naše gledaoce da prisustvuju projekcijama. Naravno, da. I samo da napomenem, još zaboravila sam da spomenem i vrlo značajan segment, a to je dječji filmski program Kids Fest. Ove godine, zahvaljujući festivalu Prvi kadar, mališani u Istočnom Sarajevu i Zvorniku imaće priliku da vide film Zlogonje, igrani film za djecu koji je obišao cijelu BiH, ali evo ne znam, zbog nekih tehničkih nemogućnosti nije došao u Istočno Sarajevo i Zvornik. Mi ćemo omogućiti najmlađima da taj film pogledaju. Tako da je vrlo značajno da ćemo ove godine zaista obuhvatiti publiku od onih najmlađih do onih najstarijih. I naravno, osim organizovanih posjeta, imam priliku da pozovem građane Istočnog Sarajeva i Zvornika da je u večernjim terminima, za koje smo pripremili vrlo interesantne i filmove iz takmičarskog programa, igrane filmove i dokumentarne, pogledaju ono što je najnovije ove i prošle godine u svijetu, da kažemo najznačajnija filmska ostvarenja koja su osvajala nagrada na značajnim filmskim festivalima i pored toga brojni gosti u okviru ovogodišnjeg festivala. Da, zaista bogat program je pripremljen za sve posjetioce. Aleksandra, hvala ti mnogo što si bila naš sagovornik ovog jutra. Hvala i vama, pa se vidimo još tokom festivala. Dragi gledaoci, čuli ste, prva projekcija počinje u 19 časova 12. novembra u Kulturnom centru u Istočnom Sarajevu, a također bogat program biće predstavljen i sve do 17. novembra kada je i zvanično zatvaranje festivala. Toliko za ovo jutro iz Istočnog Sarajeva. Družimo se i sutra. Studio.